U okviru drugog kola Superlige Srbije u vaterpolu Crvena zvezda je bila ubedljiva sa čak 6-20 protiv Vojvodine, koja nije uspjela da iskoristi prednost domaćeg bazena. U ekipi Vojvodine su bili najbolji Šakenovi i Kasim sa po dva pogotka, dok su se u ekipi Crvene zvezde istakli Radović sa 5 i Tankosić sa 4 pogotka. U narednom kolu Vojvodina će 26. oktobra gostovati Valisu iz Valjeva.